Tužilaštvo je naredbom upućivalo počinioce nasilja nad svojim partnerkama u Centar za socijalni rad na tretman. U centru ističu da su počinioci nasilja prošli tretman koji je trajao 6 mjeseci i nakon toga su obaveštavali tužilaštvo da li je polaznik uspješno završio tretman. Ukoliko jeste, protiv njega je bila povučena krivična prijava. Po završetku ovog tretmana mi obaveštavamo tužilaštvo o tome da li je muškarac počinitelj nasilja uspešno završio program i ukoliko jeste, povlači se krivična prijava, odnosno proces koji je bio vođen protiv njega. Znači, ponavljam, ovo se radi isključivo onda kada je u pitanju nasilje nekog blažeg stepena. Za neka ozbiljnija nasilja se procesuiraju, oni prosto nisu pogodni da se uključuju u ovaj tretman. U radu sa počiniocima nasilja bilo je mnogo specifičnosti. Samo trajanje i dužina tretmana je specifična. Jedan od kriterijuma tretmana bio je i preuzimanje minimuma odgovornosti, iako je tokom tretmana provejavala nemogućnost uvida u sopstvene greške i postupke, kao i preuzimanje odgovornosti. Počinioci nasilja nisu mogli sebe da zamisle u situaciji osobe nad kojom su izvršili nasilje. Kada smo pričali o uzrocima nasilnog ponašanja, tu su se svi pronašli u nekim sopstvenim i ličnim pričama, dakle moram reći da i kada su u pitanju počinioci, tu ima nekih teških, pa mogu reći i trauma i iskustava koje su i doprinele razvoju takvog jednog ponašanja kod njih. Dakle, tu kada smo u tu dubinu zašli uz nuđenje neke alternative, mislim da se tu bilo prelomilo, a s obzirom da smo imali dovoljno vremena, mislim da je to isto bilo važno i ključno za promjenu i za uspeh. U Subotici je završen projekat Tretman počinilaca nasilja u partnerskim odnosima, koji je trajao od septembra prošle godine do kraja novembra 2014. godine. Reč je o novoj usluzi koja je uvedena u Subotici i Novom Sadu pri centrima za socijalni rad.